Centar za socijalni rad u školama, izazovi i mogućnosti, naziv je nastavka projekta iz 2019. godine Staropazovačkog centra za socijalni rad. Tada su učesnici bile samo 4 osnovne škole sa teritorije opštine, dok su sada uključene sve osnovne i srednje škole. Brojne probleme na svojim leđima nose psiholozi i pedagozi u školama i zato su tu socijalni radnici da im pomognu. Slavica Stošić, predsednica aktiva direktora, istakla je da je saradnja sa centrom neophodna. Svi su upoznati sa velikim brojem izostanaka učenika, sa neodgovornim odnosom, odnosno ponašanjem roditelja, sa problemima sa kojima se svakodnevno susrećemo. Imamo utisak da roditelji jedino sa centrom moraju da sarađuju. Kada ih mi pozovemo na sastanke, često ne dolaze, a kada kažemo da ćemo poslati dopis centru, onda se pojave. Cilj projekta je da se unapredi umreženost sistema socijalne zaštite sa obrazovnim, kao i sa lokalnom zajednicom. Predviđeno je da socijalni radnici u saradnji sa stručnim saradnicima iz škola rade sa učenicima i porodicama koje imaju poteškoće. Saradnja postoji i sada, ali ona mora i da se unapredi, a sve na dobrobit, naravno i na rešavanje svih onih gorućih problema koji tište škole, kroz koje škole prolaze, a oni jesu, negde proističu upravo iz dejstva svih socijalnih problema na decu koji se prelamaju upravo kroz sve one poteškoće koje škole navode, od maloletničke delikvencije, vršnjačkog nasilja do negativnog uticaja interneta, neadekvatno korišćenje slobodnog vremena i drugih poteškoća i izazova sa kojima se škola suočava. Projekat traje 3 meseca, a finansira ga opština Stara Pazova, koja sa pažnjom prati sve aktivnosti Centra za socijalni rad.